Dakle, meni je izuzetno drago da se u ova turbulentna vremena, kao što vidimo, evidentno je da se nalazimo u predizbornoj kampanji i krenule su određene i nervoze na političkoj sceni. Vidite da su se neke stranke već počele koristiti vrlo ozbiljnim populizmom, što nije dobro za Hrvatsku, ali u svakom slučaju mi smo došli ovdje u Split dati našim liberalima u Splitsko-dalmatinskoj županiji i gradu Splitu podršku. Oni su danas izabrali novo vodstvo, čestitam svim novo izabranima. Isto tako, mi kao stranka se naravno počinjemo pripremati, to je sad evidentno da smo svi nalazimo u predizbornoj kampanji, to ne treba niti skrivati. Mi kao stranka isto imamo određene svoje ambicije. U ove 4 godine smo ojačali, pogotovo u drugoj izbornoj jedinici, to znadete, radili smo ankete, u drugoj izbornoj jedinici prolazimo prag, no to je manje bitno, vrlo važno je upravo ono da mi sad u ovim turbulentnim vremenima vidimo koliko je važna stabilnost zemlje, vidimo koliko je važno da liberali, manjine i demokršćani da su jasno ove zadnje 4 godine komunicirali gospodarski napredak Hrvatske i da se tu napravljaju određeni pomaci koje čak niti oporba ne može zanemariti. To je onaj HDZ koji mi podržavamo i to je HDZ u kojem su vladajući većinu čine liberali, manjine i demokršćani. Bulje bi inicijativu stavio. To sam već rekao. Dakle, ja sam si dao malo truda, pa sam, s obzirom da se nalazim u Splitsko-dalmatinskoj županiji, pa sam išao istraživati. Mislim da bi prvenstveno straže u gradu Sinju trebali raditi da spriječimo ilegalni šverc, pretpostavljam, duhana, jer do sad je na području Splitsko-dalmatinske županije od svih ilegalnih migracija koje čine Republiku Hrvatsku, dakle, 1% ih je svega bilo na području Splitsko-dalmatinske, a 0% ih je bilo u gradu Sinju. Tako da ja ne znam za gospodina Bulja koga on to želi hvatati po obrncima dinare, ali u svakom slučaju ne znam da li je planirao sa kuburama i lovačkim puškama naružavati javnost. U svakom slučaju, šalu na stranu, to je vrlo neozbiljna inicijativa koja nema uporište u hrvatskim zakonima. Ja sam to i nazvao jednom balvanskom metodom revolucije koju smo svjedočili 90. godina upravo na ovim prostorima. Mislim da to nije dobro, da privatne milicije, paravojske su tipične za južnoameričke i zemlje i za južnoafričke zemlje i ne znam, kolega Bulju jedino mogu uputiti da se počne baviti sa europskim projektima, sa izgradnjom infrastrukture, povlačenjem sredstava iz europskih fondova, jer to je cilj gradonačelnika. Gradonačelnici mogu jedino aktivirati civilnu zaštitu u slučaju požara, potresa i nekih drugih poteškoća, ono što me najviše žalosti u svemu tome i njegove izjavi da je to strašna pljuska hrvatskoj policiji. Dakle, on je praktički usporedio hrvatska policija, hrvatski policajci, njih nekoliko tisuća vrhunskih opremnih koji su obranili ovu državu, na kraju krajeva vojska upravo iz hrvatske policije izišla. Dakle, on je rekao, ne, oni ne znaju ništa raditi, ja ću organizirati seoske straže koje će biti uspješnije od njih. To nije dobra poruka i time praktički opalio veliku pljusku upravo hrvatskoj policiji koja svakodnevno brani hrvatske granice i koja svakodnevno izlaže svoje živote upravo u obrani tih istih granica. Dakle, nije vam samo Hrvatska u izborima i u predizbornoj kampanji, nego su to i ostale zemlje. Kad spomenete migrante, a vidimo da već sad neke stranke, pa i stranka kolege Bulja, govori da su većina migranata teroristi, što je jednako skandalozno. Dakle, jednostavno postoje vam stranke, postoje vam opcije koje jašu na tom valu populizma i žele upravo nasijati strah i paniku, pa onda na tom strahu i panici žele popraviti svoje izborne rezultate. Tako i vjerojatno i u ostalim, kad pogledamo od kud to dolazi, dolazi upravo od sličnih stranaka koje žele sad ojačiti svoje položaje i onda rade upravo ono suprotno zbog čega Europska unija je osnovana, zbog slobode kretanja. Ja osobno mislim da su migracije vrlo ozbiljna tema, ja mislim da će one biti vrlo ozbiljan problem, ali u ovom trenutku to još nisu. Preuranjenim zatvaranjem granica postižemo upravo suprotno, da dajemo svima onima koji smatraju da i Hrvatska i taj koncept Europske unije nije dobar, da mu im damo praktički dobar argument da to govore. Tako da mislim da to nije dobro, a ono što mislim da je dobro, da mi kao vladajuća većina imamo tu jasan stav, nema žilet žica, nema zatvaranja granica, dakle naših sa čvršćim, i nema zatvaranja granica sa vojskom. Dakle, hrvatska policija, vjerujemo u hrvatskoj policiji i oni će sigurno znati kako obraniti hrvatske granice. Na listama sa HDZ-om. Dakle, mi smo prije 4 godine bilo puno slabiji, išli smo na listi sa HDZ-om. Mi smo kao stranka vrlo dosta ojačali, pogotovo u drugoj izbornoj jedinici, napravili smo ankete i po tim anketama mi prolazimo u drugoj izbornoj jedinici. Konkretno ja osobno mogu proći bez ikakvih problema. Na kraju krajeva i prije 4 godine sam osvojio preferencijalno mandat. Dakle, često mi se lijepi nekakav epitet od političkih protivnika, žetončića, satelita. Dakle, podsjećam da sam imao najbolji rezultat. U svim izbornim jedinicama ćete ići samostalno. Dakle, mi imamo mogućnost ići samostalno ili ići
ići, pa gledajte, dakle, svaka ona stranka koja već sad zna kako će ići na izbore nije ozbiljna stranka. Dakle, zašto nije ozbiljna stranka? Pa zato što stranke moraju vidjeti koji je najbolji način da ostvare svoj politički program. Ne da ostvare fotelju, nego svoj politički program. Da je meni samo fotelja prioritetno, onda bih odmah rekao, idem se dogovoriti s Plenkovićem i usvojiti jedan mandat i meni će biti dobro, a za stranku me boli briga. Dakle, mi kao stranka želimo sad prvo napraviti svoje programe, ovdje i u Splitsko-dalmatinskoj županiji ćemo razgovarati sa svojim lokalnim organizacijama, stvoriti upravo onaj program koji nam je donio i ovo da realiziramo ovih 4-5 stvari koje sam sad rekao da smo realizirali kroz vladajuću većinu, čime će Hrvatska biti bolja. Dakle, mi ćemo u Vukovar, Vukovar je simbol zajedništva Hrvatske, na kraju krajeva to je rekao i pokojni, preminuli Siniša Glavašević, Vukovar to smo mi, Vukovar smo svi mi. Domovinskim ratom Hrvatska je uspjela zojevati pobjedu, ali ta pobjeda značila je slobodu govora, ta pobjeda značila da nas izvlači iz jednoumlja države u kojoj smo bili. U tom jednoumlju ja osobno više ne želim živjeti i žao mi je što upravo gospodin Penava ponovno vraća to jedno jednoumlje. Dakle, ili ćete se slagati sa mnom, ili ne trebate doći u Vukovar, to nije dobra poruka. To je poruka koja stvara podjele u već i onako podijeljenom hrvatskom društvu i pogotovo u ovom trenutku, kao što sam sam naglasio, predizborne kampanje. Vukovar nikad ne smije biti motiv i element predizbornih kampanja bilo koje političke stranke, pa tako i stranke gospodina Penave. Mi... Se trebam predstaviti, dobro, Toni Garac, županijski vijećnik u Skupštini Splitsko-dalmatinske županije i ponovno sam izabran za predsjednika HSLS-a Splitsko-dalmatinske županije. Zahvaljujem se delegatima koji su danas na Skupštini dali meni povjerenje. Imam snage, želje, volje i elana i čast mi je voditi ovu stranku u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Očekuje nas izbor unutar HSLS-a, tako da ćemo se prvo dogovoriti unutar županije oko toga. A ono što je građanima najvažnije, HSLS u Splitsko-dalmatinskoj županiji već sada priprema amandmane na novi proračun i u svom radu ćemo, iako oporbena stranka, i dalje biti konstruktivni i zapravo govoriti o problemima građana, to je ono što njih najviše boli i to oni od nas svih i očekuju. Gospodin Bašić, a ja bi se više volio koncentrirati na županiju, ali ukratko, nisam zadovoljan kao građanin gradonačelnikom Puljkom. Nažalost, velika očekivanja, a na kraju mislim da će biti veliko razočaranje. Drago mi je da je tu s nama vodstvo HSLS-a, naš predsjednik Dario Hrebak, saborski zastupnik, i Darko Klasić, naš drugi saborski zastupnik. Danas smo osnovali novu skupštinu, novo radno tijelo. Ja i Toni inače jako dobro surađujemo na razini Splita i županije i vjerujem da ćemo itekako imati što reći zajedno na sve što se događa u gradu Splitu. Mi je naime, vrlo ste možda često imali priliku čuti ili vidjeti izjave koje smo kao gradska organizacija davali na rad ove gradske uprave, nismo zadovoljni. Slažem se sa kolegom Tonijem, ovo će biti jedno veliko razočaranje. Split je ponovo izgubio 4 godine, to će se vrlo brzo pokazati. Zadužili smo grad kreditom, dok na raspolaganju imamo milijarde iz europskih fondova. Mislim da to nije dobra poruka. Čak bi bilo dobro i da se te novci troše, sad vidimo da se ne troše, nego se oročuju na banci. Ta politika vodi Split u sunovrat i ja vjerujem da će za 2 godine ova vlast biti prošlost.